Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Miodrag Linta. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Miodrag Linta. Izvolite. U Srbiji živi preko pola miliona proteranih Srba iz Hrvatske i Federacije BiH, jednim dijelom iz Slovenije, i preko 200.000 proteranih Srba i drugih nealbanaca sa područja Kosova i Metohije. Od toga broja preko 20.000 izbjegličkih porodica još uvijek nije riješilo jedno od ključnih pitanja u procesu integracije, to je pitanje stanovanja. Dobro je poznato javnosti Srbije da se već više godina sprovodi takozvani regionalni stambeni program koji sprovode dvije državne institucije, Komesarija za izbjeglice i migracije i jedinice za upravljanje projektima ili JUP uz podršku brojnih međunarodnih donatora. Nažalost, u prethodnih nekoliko godina praksa je pokazala da se taj regionalni stambeni program sprovodi veoma sporo, a u jednom dijelu i veoma nekvalitetno uz brojne primedbe samih korisnika. Glavni cilj toga programa jeste da njegovim završetkom ne smije da ostane ni jedna izbjeglička porodica u podstanarskom statusu ili porodica koja živi u neljudskim uslovima, i da se svim tim izbjegličkim porodicama pomogne rešavanje njihovog stambenog pitanja kroz četiri vida. Izgradnja stanova, izgradnja montažnih kuća za ona lica koja imaju svoje placeve, kupovina seoskih imanja i dodjela paketa građevinskog materijala za one porodice koji su počeli sami da grade svoje kuće, ali nažalost ne mogu sami financijski da ih završe. Moj apel vladi Republike Srbije da pošalje jasnu poruku ovim dvema državnim institucijama, dakle Komesarijatu za izbjeglice i migracije, jedinici za upravljanje projektima, da u narednom periodu maksimalno, profesionalno, odgovorno rešavaju probleme izbjegličkih porodica i da konačno izbjegličke porodice nakon 23, 25, 28 godina mogu da kažu da su svoj na svome i da su riješili ključno pitanje integracije, to je pitanje stanovanja. Hvala.